Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Stalni izvestilac za Bosnu i Hercegovinu u Evropskom parlamentu Kristijan Dampreda izjavio je da je Evropski parlament za sada odlučio da povodom godišnjice masakra u Srebrenici održi debatu na sljedećoj sednici u julu mesecu, a da rezolucija u ovom trenutku ne bi bila od koristi u Bosni i Hercegovini i regionu. Smatrali smo da je važno da obeležimo ovu izuzetno tužnu 20. godišnjicu u parlamentu, da se setimo žrtava, odamo poštu njihovim porodicama i obezbedimo da se tako nešto nikad više ne ponovi. Nismo tražili rezoluciju jer nismo smatrali da bi to bilo od pomoći u sadašnjem kontekstu kako u zemlji, tako i u regionu, rekao je Preda. Beograd u dijalogu sa Prištinom insistira da u isto vrijeme kada Kosovo dobije pozivni broj Telekom, dobije licencu za fiksnu i mobilnu telefoniju na Kosovu i Metohiji zbog legalnog rada. Izjavio je danas ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. Želimo da Telekom dobije licencu za rad za mobilnu i fiksnu telefoniju na teritoriji celog Kosova i da se pozivni brojevi sa Kosova i Metohije prema centralnoj Srbiji tretiraju kao lokalni, a ne međunarodni. Potpisan je ugovor za izvođenje druge faze radova na izgradnji sportske hale sa kuglanom u Golubincima, izjavio je za radio televiziju Stara Pazova direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević i dodao da se početak radova očekuje u narednih nekoliko dana, a najviše do dve nedelje, što zavisi od izvođača. Druga faza radova obuhvata građevinske i građevinsko-zanatske radove, vodovod i kanalizaciju sa hidranskom mrežom, elektroinstalacije, mašinske instalacije, sistem za automatsku detekciju i dojavu požara i opremanje sale i kuglane. Vrednost radova iznosi preko 44 miliona dinara. Radovi bi trebali da budu gotovi do kraja godine, a po njihovom završetku hala će biti spremna za korišćenje, što će omogućiti Golubinčanima da budu domaćini raznim sportskim događajima. Gas Feromont, preduzeće koje distribuira prirodni gas i za potrošače u Staropazovačkoj opštini, uputilo je ovih dana saopštenje u kome obaveštava javnost da će od 1. jula stupiti na snagu nove niže cene prirodnog gasa. Naime, javni snabdevač Gas Feromont je doneo odluku o novim nižim cenama prirodnog gasa za javno snabdevanje i kada Agencija za energetiku Republike Srbije da saglasnost na primjenu ovih novih cena, gas će pojeftiniti. Cena prirodnog gasa za kategoriju mala potrošnja domaćinstva bez PDV-a sada bila 48,67 dinara po kubnom metru, a od 1. jula će biti 43,39 dinara za kubik bez PDV-a. Inače, stopa poreza na dodatnu vrednost na prirodni gas je 10%. Konačni rezultati završnog ispita za upis u srednje škole objavljeni su danas, a budući srednjoškolci sutra i u subotu predaju listu želja sa najviše 20 škola, smerova i profila koje bi htjeli da pohađaju. Od 1. septembra obrazac za unos želja je sastavni deo konkursa za upis i učenici upisuju čitko štampanim slovima svoju šifru, ime i prezime, završenu osnovnu školu, mesto stanovanja i ime roditelja, dok će u tabeli poređati profile koje žele da upišu. Sutra u Staroj Pazovi počinju vidovdanski susreti. Ovaj međunarodni festival dečijeg folklora organizuje kulturno-umetničko društvo Branko Radičević već 13. godinu za redom. Vidovdanski susreti počeće u 20 časova u Sokolskom domu Vidovdanskim prelom. Subota će biti u znaku pesama i igara iz cele Srbije, ali iz Makedonije i Republike Srpske, odakle također dolazi gostujući ansambal. Centralni program vidovdanskih susreta biće u subotu u pozorišnoj sali. Pre toga na trgu i glavnim ulicama će se održati defile svih učesnika. Defile počinje u 19 časova, a koncert u pozorišnoj sali u 20 časova. Ulaz je slobodan. Vreme sutra promenjivo oblačno i sveže sa kišom, duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 13, maksimalna dnevna 20 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.